Specijalna bolnica Merkur godinama sarađuje sa udruženjima penzionera i na taj način im omogućava da 10 i više dana provedu u njihovim objektima, prvenstveno kako bi iskoristili sve medicinske usluge. Na nedavno završenom sajmu turizma u Beogradu, nakon tradicionalne preskonferencije, Merkur je potpisao ugovor sa udruženjima penzionera sa područja grada Beograda i iz Vojvodine. Jedna od tih aktivnosti je potpisivanje ugovora sa udruženjima penzionera iz centralne Srbije, iz Vojvodine, i baš je sajam u Beogradu bio mesto, odnosno povod da sa beogradskim udruženjima i udruženjima iz Kovačice i Sopota potpišemo ugovor u saradnji. Merkur je prošle godine ostvario 210.000 noćenja. Ta brojka poslednji put je zabeležena pre gotovo 16 godina. Marketinškim i prodajnim aktivnostima Merkur planira da u 2019. obori taj rekord. Jedan od načina su i povoljnosti koje su ugovorom predviđene za penzionere. Mi imamo dugogodišnju saradnju sa penzionerskim udruženjima, odnosno pre svega sa Fondom za penzijsko i invalidsko osiguranje, gde nama dolaze njihovi osiguranici, odnosno penzioneri sa najnižim penzijama. Ovo je jedna velika akcija gde smo mi želeli jednoj široj populaciji penzionere, njihovim članovima porodici, njihovim unucima, da oni po povoljnim uslovima u smislu raznih popusta na naše redovne cene, na sve naše pakete u iznosu od 7%, mogućnost plaćanja na 6-mesečnih rata putem administrativnih zabrana, naravno tu je i korišćenje vaučera Vlade Republike, gde bi oni svoje ukupno zaduženje, odnosno račun u Merkuru, umanjili za 5.000 dinara. Do sada je u Merkuru godišnje boravilo oko 2.000 penzionera. Potpisivanjem ugovora, kako sa udruženjima iz centralne Srbije, tako i iz okruženja, u Merkuru očekuju još veći broj naših najstarijih sugrađana, koji koristeći usluge Merkura mogu da unaprede svoje zdravlje. Sa druge strane, Merkur uveliko radi na komercijalizaciji svojih ponuda i paketa, ali pravi i pakete koji bi uključili i medicinski i relaks deo, sve to će objediniti Merkur Palace. Merkur Palace će biti jedan savremeni medicinski spa kompleks sa 4+ zvezdice i naravno mi uveliko definišemo proizvode koji će biti u ponudi gostima Merkura Palace. Sasvim sigurno bit će tu i medicinski i spa paketi namenjeni visokoplatežnim gostima. Mi te goste već i sada imamo i već imamo potrebe, odnosno već postoje gosti koji bi koristili i već bili sada u Merkuru Palasu. Naravno, tu su svi gosti ne samo iz Srbije, već i naše organizovane grupe koje nam dolaze iz Rusije, iz sa Kipra. Upravo sada imamo jako dobre kontakte i vezano za tursko tržište, grupe koje dolaze iz Izraela, tako da su to gosti koji već željno čekaju da mi završimo taj objekat koji će biti onako bogat sadržajima i jako konkurentan na tržištu, a na zadovoljstvo naših gostiju. U specijalnoj bolnici Merkur trenutno borave više od 500 gostiju. Svi objekti koji su u sastavu ove ustanove, Merkur Novi, Merkur Stari, Šumadija jedna i druga su otvoreni, osim Svetog Đorđa koji će biti otvoren od aprila do oktobra.